Dio je to novog alternativnog načina oglašavanja u vozilima javnog prijevoza kojim je GPP povećao prihode od marketinga. Dio korisnika GPP-ovih tramvaja i autobusa idućih dana moći će degustirati primjerice novu paštetu u tramvaju ili autobusu. Nakon sličnih akcija, poput nedavnih zabava u tramvaju, u vozilima GPP-a tvrtke sada mogu čak imati i svoje štandove. Tvrtka Perutnina Ptuj Pipo je prepoznala izuzetno dobru i atraktivnu i nadasve inovativni način oglašavanja kroz tvrtku GPP i prijevozna sredstva i zapravo smo zahvalni da tvrtka GPP je na tragu i naše filozofije poslovanja. Zahvaljujući takvim alternativnim načinima oglašavanja, prihodi od marketinga u GPP u odnosu na prošlu godinu povećani su za čak 40%. To je pola milijuna kuna, što nije dobro samo za tvrtku, već i za one koji koriste javni prijevoz, kažu u GPP-u. Prvenstveno zbog toga što smo bili alternativni, bili smo drugačiji, dozvoljavali smo našim klijentima da rade promotivne akcije koje su stvarno bile interesantne i prije svega ja se nadam da ćemo mi i dalje tako nastaviti, da smo na dobrom putu. Na takav način omogućavamo, zapravo ne povećavamo cijene karata, jer prihod od gotovo 1,5 milijuna kuna godišnje od marketinga značajno utječe na to da mi ne moramo trenutno i nećemo do kraja godine povećavati cijene karata za sve naše korisnike. U GPP-u planiraju druge alternativne marketinške akcije. Putnici u tramvajima i autobusima uskoro bi mogli gledati i najave kinofilmova, a među zanimljivijim idejama je i da banke otvore svoje šaltere u GPP-ovim vozilima.